Glava druga. U to vrijeme pak iziđe zapovijest od cara Augusta da se popiše sav svijet. Ovo je bio prvi popis za vladanja Cirinova Sirijom. I pođoše svi da se popišu svaki u svoj grad. Tada pođe i Josip iz Galileje, iz grada Nazareta, u Judeju, u grad Davidov, koji se zvaše Betlem, jer on bijaše iz doma i plemena Davidova. Da se popiše s Marijom, isprošenom za njega ženom, koja bješe trudna. I kad ona mu bijahu, dođe vrijeme i ona rodi. I rodi sina svojega prvenca i povi ga i metnu ga u jasle, jer im ne bijaše mjesta u gostionici. I bijahu pastiri u onom kraju, koji čuvahu noćnu stražu kod stada svojega. I gle anđeo gospodnji stade među njih, i slava gospodnja obasja ih i uplašiše se vrlo. I reče im anđeo, ne bojte se jer gle, javljam vam veliku radost koja će biti svemu narodu. Jer vam se danas rodi spas koji je Krist gospod u gradu Davidovu. I evo vam znaka, naći ćete dijete povito gdje leži u jaslama. I u jedan put postade s anđelom mnoštvo vojnika nebeskih koji hvaljahu Boga govoreći, slava na visini Bogu i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. I kad anđeli otidoše od njih na nebo, pastiri govorahu jedan drugome. Hajdemo do Betlema da vidimo to što se tamo dogodilo, što nam kaza gospod. I dođoše brzo i nađoše Mariju i Josipa i dijete gdje leži u jaslama. A kad vidješe, kazaše sve što im je kazano za to dijete. I svi koji čuše, diviše se tome što im kazaše pastiri. A Marija čuvaše sve riječi ove i slagaše ih u srcu svojemu. I vratiše se pastiri slaveći i hvaleći Boga za sve što čuše i vidješe kao što im bi kazano. I kad se navrši 8 dana da ga obrežu, nadjenuše mu ime Isus, kao što je anđeo rekao dok se još nije bio ni zametnuo u utrobi. I kad dođe vrijeme da idu na molitvu po zakonu Mojsijevu, doniješe ga u Jeruzalem da ga metnu pred gospoda, kao što je napisano u zakonu gospodnjem da se svako dijete muško koje najprije otvori matericu posveti gospodu. I da prinesu prilog, kao što je rečeno u zakonu gospodnjem, 2 grlice ili 2 golubića. I gle, bijaše u Jeruzalemu čovjek po imenu Šimun, i taj čovjek bješe pravedan i pobožan, koji čekaše utjehe Izraelove, i Duh Sveti bijaše u njemu. I njemu bješe Sveti Duh kazao, da neće vidjeti smrti, dok ne vidi Krista gospodova. I kaza mu Duh te dođe u crkvu, i kad donesoše roditelji dijete Isusa, da svrše za njega zakon po običaju, i on ga uze na ruke svoje, i hvali Boga, i reče, sad otpuštaš s mirom slugu svojega gospode po riječi svojoj, jer vidješe oči moje spasenje tvoje, koje si ugotovio pred licem sviju naroda, vidjelo da obasjane znabošce i slavu naroda tvojega Izraela. I Josip i mati njegova čuđahu se tome što se govoraše za njega, i blagoslovi ih Šimun i reče Mariji materi njegovoj. Gle, ovaj leži da mnoge obori i podigne u Izraelu i da bude znak protiv koga će se govoriti, a i tebi samoj probošće nož dušu, da se otkriju misli mnogih srca. I bješe Ana proročica, kći Fanuelova od koljena Aserova, ona je ostarjela, a 7 je godina živjela s mužem od djevojaštva svojega. I udova oko 84 godine, koja ne odlašaše od crkve i služaše Bogu dan i noć postom i molitvama. I ona u taj čas dođe i hvaljaše gospoda i govoraše za njega svima koji čekahu spasenje u Jeruzalemu. I kad svršiše sve po zakonu gospodnjem, vratiše se u Galileju, u grad svoj Nazaret. A dijete rastijaše i jačaše u duhu i punjaše se premudrosti i blagodat Božja bješe na njemu. I roditelji njegovi iđahu svake godine u Jeruzalem o prazniku Vazma. I kad mu bi 12 godina, dođoše oni u Jeruzalem po običaju praznika. I kad dane provedoše i oni se vratiše, osta dijete Isus u Jeruzalemu i ne znade Josip i mati njegova. Nego misleći da je s društvom, otidoše dan hoda i stadoše ga tražiti po rodbini i po znancima. I ne našavši ga, vratiše se u Jeruzalem da ga traže. I poslije 3 dana nađoše ga u crkvi gdje sjedi među učiteljima i sluša ih i pita ih. I svi koji ga slušahu divljahu se njegovu razgovoru i odgovorima.
I vidjevši ga, začudiše se i mati njegova reče mu, sine, šta učini nama tako? Evo otac tvoj i ja sa strahom tražismo te. I reče im, zašto ste me tražili? Zar ne znate da meni treba u onom biti što je oca mojega? I oni ne razumješe riječi što im reče. I siđe s njima i dođe u Nazaret i bijaše im poslušan. I mati njegova čuvaše sve riječi ove u srcu svojemu. I Isus napredovaše u premudrosti i u rastu i u milosti kod Boga i kod ljudi.